Dobar dan i dobrodošli u svoj 17. MySQL tutorial iz MySQL serije tutoriala koji mi je donio Renaissance Creation. I u ovom tutorialu ćemo govoriti o tome kako prikazati status neke tablice. I saznat ćete zapravo što to znači prikazati status neke tablice. A prije početka tutoriala zamolio bih vas da posjetite, ako već niste, moju novu redizajniranu stranicu www.rinkro.com. Inače pišem ovdje da mi ne ode izvan zaslona. Inače vidite samo do ovdje negdje, jel? Iznad ovoga ne vidite. To je zbog novog načina snimanja. Kažem, ako imate problema s novim načinom snimanja, recite mi, ja ću se prebaciti na stari, ali ovako je meni lakše, meni je osobno ovako lakše. Uglavnom, znači, ostavite komentare, to sam već govorio u prošlim tutorialima. www.rinkro.com, kažem, nova redizajnirana stranica, posjetite ju, recite mi što mislite. Sad možete i tamo ostavljati komentare i tako dalje, puno novih stvari, meni je olakšan proces dodavanja tutoriala, puno ljepše stranice izgleda i tako dalje. Ok, nego, danas ćemo samo prikazivati status tablice. E sada, zašto bismo mi uopće prikazivali status neke tablice, pa da doznamo više informacija o tablici? Ok, a kako mi to radimo? Tako da napišemo show table status, to je status, jel? I onda stisnemo ovdje go ili kreni, znači sad idem malo izvan zaslona, ali stisnem na go ili kreni, i vidite da dobijem mnogo informacija o tablici. Znači dobijem, znači mi imamo samo jednu tablicu, inače, primijetite da sam u bazi podataka knjižnica, imamo samo jednu tablicu koja se zove knjiga. Inače imamo ime knjiga, engine je ino database, to jest ino db, verzija je 10, row format je compact, rows, znači 5 redova, onda ne znam kada je napravljeno, znači napravljeno je 2014. Pazite, ja sam ovu tablicu napravio 2014. Znači, ja sam sa MySQL tutorialima počeo 2014. godine. Znači, prije negdje 4 mjeseca. Morat ću stvarno malo požuriti. Evo, znači, ja uvijek kad nađem nekako vremena, uvijek nastavim napraviti tutoriale, ali opet vas molim za razumijevanje, imam i maturu i školu i tako dalje, pa evo nekako ono, jedva nalazim vremena za tutoriale, ali evo uvijek nađem bar malo vremena za tutorial. Ok, znači, a kažem, ako nekad ne izađu, znate, ono, imam posla i tako dalje, nije sad da sam ja ljen, nego, kažem, dobro, možda nekad i budem ljen, jel, znači, nisam ja sad, ono, 100%, cijelo vrijeme 100% radim, ali, kažem, nekad se i ja malo odmaram, ali, kažem, stvarno, kad god stignem, nastojim napraviti tutorial. Ok, znači, napravili smo ovu tablicu i tako, update time null, znači, nema vremena kad smo updateali i tako dalje. Isto tako primijetit ćete ovdje nešto checksum, vidjet ćete to ne vidite sad na mom zaslonu, ali vidite možda samo ch, to će vam biti null. I coalition, vidjet ćete da je to latin 1, swedish ci, znači to je postavljeno na švedski. To je postavljeno na švedski, inače to možete promijeniti u UTF i tako dalje, znači ako je postavljeno na švedski, onda mislim da nećete moći prikazivati ove naše znakove poput č, č, ž i tako dalje. I kažem, moj tu check sam, to je evo sad meni na nulu, znači vrijednost mi je null, ali kažem, to se ne vidi izvan, to je sad izvan zaslona vama, ali meni je to sada na nulu. Ok, e sada, da bi mi na primjer imali 5 tablica, znači sjećate se, imamo bazu podataka i unutar te baze podataka imamo tablice. I sada ako mi upišemo show table status, znači show table status, i samo to pokrenemo, mi ćemo dobiti podatke od svih tablica. Ali mi, ali recimo da mi želimo samo od te naše jedne tablice knjiga, znači da ne želimo podatke o svim tablicama, nego od samo jedne tablice koja nas interesira, onda ćemo napisati ovako, show table status like, i onda ćemo unutar navodnika upisati ime te tablice. Znači, u našem slučaju to je knjiga, stisnemo na go, znači stisnemo na go ili na kreni, tu skroz desno, i dobijete samo od knjige. Ok, kažem, mi imamo samo jednu tablicu tako da se nama ona prikazala, ali da imate, ne znam, 100 tablica, pa ne želite onda od svih 100, onda znači idete show table like, znači, opala, show table status, like, i onda ime tablice. Ok, evo, ovo je malo kratak tutorial, to bi bilo to, ali kažem, zašto je bitno to napraviti, jer dobijete puno informacija, dobijete engine koji se koristi, kada je napravljena, kada je zadnji put updatana i tako dalje, i to vam stvarno nekad zna jako, jako puno koristiti. Ok, znači, bilo koje znanje je vrijedno znanje. Zapamtite, znači, bilo koje znanje je vrijedno znanje. Barem kako ja to gledam, znači, bilo što da znate, neka vam cilj u životu bude da svaki
puta odete malo pametniji u krevet. Znači da svaki put kad legnete budete malo pametniji i ako svaki puta budete ljegali u krevet malo pametniji, nakon ne znam koliko godinu ili nakon 10 godina ćete biti stvarno dosta pametni. Ok, eto to je, ajmo reći, životna lekcija u tutorialu, znate da sad radimo ove neke životne lekcije, to jest filozofske videe. Ako ne znate, kažem, opet me posjetite na www.rinkra.com i pogledajte o čemu se radi. Eto, to bi bilo to za ovaj tutorial, hvala vam što ste gledali ovaj tutorial, nemojte se zaboraviti pretplatiti na moj kanal Rensa Sinkreša i vidimo se u sljedećem MySQL tutorialu.